Tokom dvodnevne posjete na ovom pazaru, šef misije OEPS-a u Srbiji, Andreo Riccio, sastao se i sa čelnim ljudima Bošnjačkog nacionalnog bijeća. Na sastanku je razmatrana trenutna društvena politička i ekonomska situacija u Sanđaku. Predsednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejman Ugljanin upoznao je ambasadora Andreja Oricija sa aktivnostima Bošnjačkog nacionalnog vijeća, trenutnom društvenom, političkom i ekonomskom situacijom u Sanđaku, kao i sa problemima Bošnjaka u Srbiji i konkretnim predlozima vijeća za njihovo rešavanje. On je istakao da je ključni problem nerešen status Sanđaka i status Bošnjaka u Republici Srbiji, nepostojanje vladavine prava u Sanđaku, loša ekonomska situacija i neprijateljski odnos srpskih državnih organa prema bošnjacima. Predsednik Ugljanin je zatražio od OEPS-a da pruži Bošnjačkom nacionalnom vijeću i konkretnu pomoć Bošnjačkom narodu u okvirima delovanja i mandata OEPS-a u Republici Srbiji.